predstavnici lokalne samouprave obišli renovirane prostorije Centra za socijalni rad. Investicija je koštala 1 000 000 dinara, a grad je izdvojio još 150.000 dinara za nabavku računarske opreme. Nakon što je u petak na raskrsnici kod gimnazije izmenjen način funkcionisanja saobraćaja, policija nije zabeležila niti jednu nezgodu. Od kada je pre mesec dana doneta nova odluka o zaštiti od buke, podneta samo jedna prekršajna prijava. 10. Interetno festival biće održan od 22. do 26. avgusta. Festival je internacionalnog karaktera uz učešće eminentnih predstavnika, negovatelja izvorne muzike i plesa iz celog sveta. Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. Pratite večernje izdanje infobloka U-Eko televizije. Ja sam Tajana Stjepanović. Predsjednik Skupštine grada Subotice Slavko Parać i članica Gradskog veća za socijalnu zaštitu i zdravstvo Marija Bijači obišli su renovirane prostorije Centra za socijalni rad. Investicija je koštala 1 000 000 dinara, a grad je izdvojio još 150.000 dinara za nabavku računarske opreme. U Centru za socijalni rad renovirano je prizemlje objekta. Završeni su radovi na adaptaciji poda, hodnika, 3 sanitarna čvora kao i krovu garaže. Meni je drago da je prepoznata potreba kako i zaposlenih, tako i korisnika da borave u jednom prijatnijem i vizualno drugačijem prostoru i da smo to negde uspešno realizovali i ja se nadam time i zaslužili dalje poverenje. Predstavnici gradske uprave su zadovoljni završenim radovima. Projekti koji se odnose na realizaciju projekata i socijalne zaštite se rade po planu. 12. maja donet je Zakon o socijalnoj zaštiti i u novembru se očekuje da se donese gradska odluka kojom bi bila objedinjena briga o socijalnoj zaštiti. Nikako ne želimo da stanemo sa realizacijom finansijskog plana i sa boljitkom korak po korak svih naših usluga koje su povereni gradu, odnosno ustanovama kojima smo mi osnivači. U Centar za socijalni rad su ulagana neka manja sredstva sporadično proteklih godina i mi smo se opredelili da ove godine stvorimo uslove za kvalitetnije pružanje usluga u Centar za socijalni rad i da uložimo ne tako velika sredstva sa kojim smo dobili ipak značajne rezultate, jer su ove prostorije sada izgledaju sasvim drugačije. Grad je izdvojio i dodatnih 150.000 dinara za kupovinu računara. U toku je pribavljanje novca za pakete hrane i za higijenu, koji će biti podeljeni na 2000 adresa najsiromašnijih Subotičana, a povodom dana borbe protiv siromaštva. Na produktnoj berzi u Novom Sadu danas je evidentirano oko 104.000 tona pšenice namenjene državnim robnim rezervama po ceni od 20 dinara za kilogram. Država je objavila kupovinu 100.000 tona pšenice ovogodišnjeg roda i sačinila raspored po okruzima. Međutim, taj plan nije realizovan, pa su za okruge povećane kvote koje su uglavnom se odnosile na Vojvodinu. Iako je premašen planirani iznos za kupovinu iz robnih rezervi, poručuju da se ratari i dalje mogu prijavljivati produktnoj berzi, jer do sada prijavljeni pojedinci nisu uspeli da obave administrativni deo posla sa ovlašćenim skladištarima i praktično svoje mesto za prodaju ustupaju drugima. Kako je za Agroservis izjavio direktor produktne berze u Novom Sadu Žarko Galetin, izvesno je da će oglas za kupovinu državnih robnih rezervi bez razlike na premašenu evidenciju važiti tokom ove nedelje ili do zaključenja ugovora za kupovinu 100.000 tona zrna. Pšenica se preko produktne berze u Novom Sadu prodaje po 17,50 dinara po kilogramu bez PDV-a.
Od kada je u petak na raskrsnici ulica Rudić, trg Jakaba i Komora, ulice Petefi Šandora i Ištvana Sečenija, trg ispred gimnazije izmenjen na način funkcionisanja saobraćaja, policija nije zabeležila niti jednu nezgodu. Vozači se još uvek privikavaju na novo postavljenu signalizaciju, tako da se incidentne situacije izbegavaju opreznom vožnjom. Saobraćajnih nezgoda prijavljenih za sada nije bilo na ovoj raskrsnici i nadamo se tako da će ostati, a što se tiče nepoštovanja samog saobraćajnog znaka, odnosno vožnje po nekoj navici, to je ono što želim da apelujem svi učesnicima u saobraćaju, da se saobraćajne signalizacije menjaju i da je to normalno u odnosu na saobraćajne tokove, broj vozila u saobraćaju koji učestvuje i svih ostalih problema koji se javljaju i da je potrebno ljudi se naviknu jednostavno da poštuju saobraćajne znake, da sagledavaju promene u njima i da na taj način postupaju kao na primjer kako bi učestvovali u saobraćaju nekom gradu koji nije njihov, da se nisu navikli voziti. Ko možete da podsjetite naše gledalce kako funkcioniše ova raskrsnica kod gimnazije, odnosno ko ima prednost, a ko nema prednost u saobraćaju? To su klasična pravila što se tiče kružnog toka saobraćaja, znači vozila sa kružnim tokom saobraćaja, znači sva vozila koja se nalaze u kružnom tokom saobraćaja ima prvenstvo prolaza u odnosu na vozilo koje se uključuje, saobraćajna signalizacija je jasna, nalazi se vertikalna i horizontalna i ljudi su dužni da poštuju. U slučaju nepoštovanja postoje određene sankcije u pogledu nepoštovanja saobraćajnog znaka ili u slučaju neustupanja prava prvenstva prolaza, tu su novčane kazne ili zabrane upravljanja u određenom na prekršajnom prijavu. Ako možete nam kažete malo više detalja o mogućim kaznama sa kojima se susreću vozači koji ne poštuju horizontalnu i vertikalnu signalizaciju? Neustupanje prvenstva prolaza je prekršajna prijava, 6 do 15.000 dinara, odnosno od 15.000 dinara, zavisno od razloga za saobraćajnu nezgodu ili nešto drugo, i novčana kazna. Analiza isplativosti dinarske i devizne štednje oročene u nedelji štednje na 9 meseci pokazuje da je i u tom periodu dinarska štednja bila znatno isplativija od devizne, objavio je danas kabinet guvernera Narodne banke Srbije. Narodna banka Srbije navodi primer da je štediša koji je 1. novembra 2010. godine oročio 100.000 dinara na 9 meseci po kamatnoj stopi od 11,69%, koje su banke tada u proseku nudile na dinarsku štednju 1. avgusta, dobio 108.645 dinara. Štediša koji je u istom periodu položio 100.000 dinara u evrima, po tadašnjoj prosečnoj kamatnoj stopi na deviznu štednju od 6,25%, po isteku perioda oročenja dobio je 99.551 dinar ili 9.095 dinara manje. Analiza pokazuje da je štednja u dinarima oročena na 9 meseci bila isplativija od štednje u evrima, čak i kada se dinarska štednja obračuna po najnižim, a devizna po najvišim kamatnim stopama ponuđenim u nedelji štednje. U tom slučaju je štediša koji je štedeo u dinarima dobio 8.178 dinara, više od onog koji je štedeo u devizama. Narodna banka Srbije je u nedelji štednje dinarsku štednju oslobodila obavezne rezerve i sugerisala građanima da imaju u vidu prednosti štednje u dinarima. Iako se nikada sa sigurnošću ne može znati koja vrsta štednje će biti isplativija u narednom periodu, ova analiza pokazuje da je u proteklih 9 meseci od nedelje štednje bilo isplativije štedeti u dinarima, zaključak je Narodne banke Srbije. Omladina Ujedinjenih regiona Srbije danas je u centru Subotice realizovala akciju pod nazivom I mladi se pitaju. Akcija je održana u gradovima širom Srbije i trajala je od 12 do 13 časova i 15 minuta sa ciljem da se mladima pruži prilika da predlažu i odlučuju šta učiniti sa novcem koji će, zahvaljujući izmeni zakona o finansiranju lokalnih samouprava i peticiji koju je potpisalo više od pola miliona građana, ostati u lokalnim samoupravama. Novac koji će ostati u našem mestu želimo, zahvaljujući zakonu koji smo predložili i peticiji koju je potpisalo preko pola miliona građana Srbije, da se uloži u to da se stvore uslovi za pristojan život mladih ljudi. Mi pravimo danas našu prvu veliku terensku akciju među prvima u kojima mlade ljude upravo to i pitamo šta oni žele i šta našem gradu treba. Građani treba da daju smernice jer samo oni određuju i odlučuju šta je najvažnije za naš grad Suboticu i za ostala mesta. Tako ćemo jedino imati jednu šansu koju treba iskoristiti.
Gradski odbor Liberalno-demokratske partije Subotica smatra da je nedopustivo da u Evropskoj Subotici pacijenti sa uputom za specijalističke preglede u oftamološku ambulantu opšte bolnice Subotica dobijaju termine za pregled tek za avgust 2012. godine. Gradski odbor LDP-a Subotica postavlja pitanje direktoru upravnom i nadzornom odboru opšte bolnice Subotica, kao i gradonačelniku i rukovodstvu grada Subotice, kako građani koji svakog meseca izdvajaju novac za zdravstveno osiguranje mogu da ostvare pravo na zdravstvenu zaštitu kada za običan očni pregled treba da čekaju godinu dana. U ovoj situaciji najviše trpe najslabiji, deca i mladi, penzioneri i oni koji nemaju novca da plate usluge privatnog zdravstvenog sektora. Grad ima dovoljno sredstava da određenim izdvajanjima omogući dovođenje dovoljnog broja lekara specijalista, što bi mučno stanje pregleda u oftamološkoj ambulanti učinilo ružnom prošlošću. LDP Subotica poziva upravni odbor opšte bolnice Subotica da hitno traži od direktora ove ustanove šestomesečni izveštaj o radu i poslovanju bolnice, da shodno izveštaju preduzme korake za što brže rešavanje ovog problema i da pozovu grad da pomogne u rešavanju problema shodno svojim mogućnostima. Komesarijat za izbeglice Srbije saopštio je da je u protekle tri godine broj kolektivnih centara smanjen za trećinu, broj ljudi koji su smešteni u njima za polovinu, ali da u centrima i dalje živi gotovo 3900 ljudi. U Srbiji postoje još 52 kolektivna centra u kojima je smešteno 3878 izbeglih i interno raseljenih osoba, navodi se u saopštenju komesarijata. Planirano je da se do kraja godine zatvori još 10 kolektivnih centara i obezbede trajna stambena rešenja kroz realizaciju projekata koje podržavaju međunarodni i bilateralni donatori, navodi se u i podsjeća da je Srbija zemlja s najviše izbeglih i interno raseljenih u Evropi. Od 610.000 izbeglih koji su u ratovima utočište potražili u Srbiji, još oko 75.000 ljudi ima status izbeglice, od čega su dve trećine iz Hrvatske. Samo u akciji Oluja pre 16 godina, prema podacima komesarijata, oko 200.000 Srba proterano iz Hrvatske. I dok ohrabruje to što se broj izbeglih u Srbiji u proteklih godinu danas manjio za 14%, Srbija ostaje jedna od samo pet zemalja u svetu sa dugotrajnom izbegličkom krizom. Glavni razlog za to je nespremnost Hrvatske da na uspešan način reši probleme koji se tiču imovine i prava svojih državljana srpske nacionalnosti koji u Srbiji žive kao izbeglice, navodi se u saopštenju. Inspektori životne sredine samo po prijavi stranke ili po zahtevu za izradu studije o zaštiti životne mere nivo buke u gradu. Pre mjesec dana odbornici lokalnog parlamenta su usvojili novu odluku o zaštiti od buke, po kojoj je grad podeljen u 6 zona u zavisnosti od gustine naseljenosti i delatnosti koja se obavlja. U proteklih mjesec dana od kada se primenjuje nova odluka podneta je jedna prekršajna prijava. Mišljenja Subotičana o tome da li je naš grad bučan ili ne su podeljena. Jedni smatraju da nije, dok drugi tvrde da je saobraćaj najveći izvor buke. Prilično. Prilično je bučan. Mi smo recimo u Čopajevu i tamo je toliko bilo tišina. Sad imamo privatno obdanište, strašno parkiranje, užasno. Ni prespavati popodne. Ja sam radila u školi, nije bilo tako bučno kao u tom jednom obdaništu. Pa nije baš jako bučano, malo jeste zbog saobraćaja. Jer dosta gust saobraćaj u strogom centru grada. Pa ne mislim, ja živim na prozivci u stanu i poprilično je mirno. Grad je podeljen u 6 zona. Prva zona je za odmor i rekreaciju i obuhvata bolnice, kulturne i stambene ustanove kao i parkove. Od 6 ujutru do 22 časa dozvoljeni maksimalni nivo buke je 50 decibela, a tokom noći 40. Druga zona obuhvata turistička područja sa 50 decibela danju i 45 noću, a u trećoj stambenoj 55 danju i 45 decibela noću. Četvrtoj zoni pripadaju poslovno-stambeni objekti sa 60 i 50 decibela, dok u petoj zoni se nalazi gradski centar i zone duž saobraćajnica gde je maksimalni nivo buke dozvoljen od 65 decibela danju, a 55 noću, dok je šesta zona industrijska i za nju važe odredbe zona sa kojima se graniči.
tih šest zona su već i u prethodnom odluci postojale, čak i nivoj buke su ostale iste. Jedina je promjena u tome što sad se više ne vrši na taj način kontrola visine nivoa buke, nego na zahtev građana se vrši ukoliko oni traže merenje buke ili u okviru studije u procenu uticaja na životnu sredinu, gde se odnosi više na proizvođače i na firme, na fabrike, a ovo ostalo što građani predaju, odnosno oni traže merenje, u tom slučaju treba da predaju pismeni zahtev. Prema novom zakonu o zaštiti od buke, kazne se kreću od 5.000 do 1.000.000 dinara u zavisnosti od toga da li je u pitanju fizičko ili pravno lice, kao i preduzetnik. Od kada je gradska odluka na snazi, podneta je jedna prekršajna prijava. 10. jubilarni Interetno festival biće upriličen od 22. do 26. avgusta u Subotici. U organizaciji Mađarskog kulturnog centra Nepker iz Subotice, kuće tradicije iz Budimpešte i grada Subotica, i ove godine održava se jedna od najznačajnijih kulturnih manifestacija. Festival je internacionalnog karaktera uz učešće eminentnih predstavnika, negovatelja izvorne muzike i plesa iz Argentine, Španije, Rusije, Venecuele, Severnog Kipra, Ukrajine, Rumunije, Mađarske iz Srbije. U koncertnom delu festivala nastupit će orkestri Čik, Juhas i orkestar Arpada Bakoša, kao i ansambl Ravnica. Posetioce u navedenih 5 dana očekuje etno koncerti sa programom orkestra u Etnopolisu, plesna panorama sa programima inostranih grupa u Etnopolisu, kao vašar narodne umetnosti na glavnom trgu, specijaliteti u gastroselu, ex libris Interetno 2011, izložba u vestibilu otvorenog univerziteta. Interetno festival je ispisao nebrojene stranice folklorne istorije regiona u proteklih 9 godina, predstavljajući neke od najznačajnijih umetnika u oblasti tradicionalne umetnosti. Festival se pozicionirao kao mesto susreta tradicije različitih naroda u okruženju, pritom svake godine predstavljajući kulturu nekih nama udaljenih i manje poznatih naroda Evrope, Azije i Amerike. U prošloj godini ga je posetilo preko 20.000 posetilaca. Honnan tőlük is legjobb visszajelzéseket kaptunk, és ez pedig Zenta és Bács Fekete hegy. U toku je akcija da se zna ko kosi, ako ne kosi. Svakodnevno u okviru naše informativne emisije imaćete priliku da vidite koji građani vode računa o okolini i uredno održavaju svoje travnjake i površine ispred kuća, a koji ne. Zahvaljujemo se svima koji su se uključili u akciju i pokosili korov. Ekološka patrola snimila je negativan primjer u centru grada. Reč je o zakorovljenom prostoru koji je prepun raznog korova. Ambrozije i druga vrsta korova su oko 2 metra i njihovi poleni stvaraju zdravstvene probleme mnogim Subotičanima. U kišnim danima koncentracija polenovih zrna je smanjena zbog vremenskih uslova. Pozitivan primjer snimili smo pored negativnog. Sve je uredno pokošeno i urađeno. Ovako treba da izgledaju sve površine u gradu, bilo da su privatne ili javne. Narednih dana se očekuje pojačano cvetanje ambrozije i još jednom apelujemo na građane da kose korov i na taj način period kada se očekuje pojačano cvetanje ambrozije olakšaju našim sugrađanima koji su alergični na polen pomenutog korova. U nedelju je nestao 82-godišnji Subotičanin Josip Kopunović. Ujutro u 8 časova je otišao na pijacu i sa sobom je imao sva dokumenta. Josip je mršav, visoka, u trenutku nestanka na sebi je imao gornji deo sive Adidas trenerke, tamno-plavu majicu na bele pruge, svetlo-braun pantalone i cipele. Mole se svi oni koji imaju bilo kakvu informaciju o Josipu Kopunoviću da se jave njegovoj porodici na broj telefona 063-597-365 ili 024-524-485.
Iz gradske uprave uputili su obaveštenje učenicima subotičkih srednjih škola, u kojem se ističe da će se mesečne karte za putovanja rešavati u srednjim školama u koje su upisani. Učenicima putnicima koji subotičke opštine putuju za Bačku Topolu, Kanjižu, Sombor ili Novi Kneževac, mesečne karte za putovanje rešavaće se u gradskoj upravi, Trg Slobode broj 1, treći sprat, soba 305, svakog dana od 23. avgusta i to od 9 do 13 časova i 30 minuta. Za regulisanje prava za mesečnu kartu učenici treba da prilože fotokopiju lične karte, potvrdu škole upisu i dokaz o pozitivnom uspehu. Učenici slabog materijalnog stanja koji nisu u mogućnosti da plaćaju cenu regresirane mesečne karte treba da se obrate Centru za socijalni rad opštine Subotica, Alekse Šantića broj 27, za oslobađanje plaćanja učešća u ceni mesečne karte. A zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 13 časova sa Laši na Starom Senćanskom putu, oko Kuckalove škole, posle autoputa prema Senti, između Gabrića i Starog Senćanskog puta Gabrić sa Laši, od Romić Trafoa prema Vince Deže. Od 10.30 do 12 časova na Paliću u ulicama, deo Dubrovačke od Creske do Cvetne, kraj Nikole Tesla od kućnih brojeva 26 i 31 do Dubrovačke, zatim Partizanska, Subotička, početak ulice Luke Mandušića do kućnih brojeva 29 i 30, Kozaračke do kućnih brojeva 21 i 26 i Sutjeske do kućnih brojeva 20 i 31, te od 11 do 15 časova u većem broju ulica u Bajmoku i Pačiru. Organizacijski odbor Dužijance raspisao je konkurs za izbor najlepšeg pratioca bandaša i bandašice. Izbor će se održati 11. avgusta sa početkom u 20 sati na Trgu Slobode. Mole se zainteresovane devojke i momci stariji od 16 godina da se jave na konkurs do 8. avgusta u ured Bunjevačkog kola na broj telefona 555-589. Na izbor treba da dođu u Bunjevačkoj narodnoj nošnji po njihovom izboru. Kako bi izašli u susret brojnim studentima koji se tokom ispitnih rokova pripremaju za polaganje ispita, rukovodstvo gradske biblioteke odlučilo je da produži radno vreme čitaonice do 22 časa. Reč je o eksperimentalnom programu od koga se očekuje da će doneti korist budućim akademcima, navodi se u saopštenju ove ustanove. U nastavku infobloka slede i sportske informacije. Na današnji dan pre tačno 110 godina osnovan je najstariji fudbalski klub na prostoru bivše Jugoslavije, fudbalski klub Bačka 1901. Povodom toga u velikoj većnici gradske kuće održana je svečana skupština koju su prisustvovali predstavnici Fudbalskog saveza Srbije i Vojvodine, predstavnici lokalne samouprave, funkcioneri fudbalskog kluba Bačka, takođe su bili prisutni prvotimci našeg najstarijeg kluba, veterani kao i dugogodišnji prijatelji koji su uključeni u razvijanje i promovisanje Fudbalskog kluba Bačka 1901. Subotička Bačka je jedinstven sportski fenomen zato što je neosporno najstariji fudbalski klub u Srbiji, u bivšoj Jugoslaviji i jugoistočne Evrope. Bogatu, ali i dramatičnu istoriju Bačka ispisivala u okrilju jedne moćne monarhije, dve kraljevine i četiri države. Tokom 110 godina postojanja Bačka je nastupala pod četiri imena, a opstala je pod onim koji je dobila rođenjem 3. avgusta 1901. godine. Čestitke povodom jubileja 110 godina od osnivanja najvišem rukovodstvu našeg najstarijeg kluba uputili su predstavnici Fudbalskog saveza Srbije kao i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Modest Dulić. Čestitkama se pridružio i predsjednik Skupštine grada Slavko Parać. Pomenutim predstavnicima uručeni su i prigodni pokloni u vidu fudbalskog dresa na kome je ispisana godina jubileja i njihova imena. Svim prisutnima prikazani i film koji je 1926. godine povodom 25 godina od osnivanja fudbalskog kluba Bačka snimio naš poznati kinematograf Aleksandar Lifka. Nama je obaveza naravno da damo sve od sebe da se ova tradicija nastavi, da fudbalski klub bude ono što jeste gradski i da svako sa svoje strane pomogne da Bačka svaku svoju generaciju može kvalitetno da isprati, da se uloži u sportsku infrastrukturu, da ona zaista bude nešto što jeste ponos i dika ne samo Subotice, Srbije i Vojvodine. Fudbalski klub Bačka 1901 treba da živi kao jedna velika, složna porodica i uspeh neće izostati. Čestitam vam
100-godišnji jubilej i želim vam uspešnu predstojuću takmičarsku sezonu u pohodu na viši rang takmičenja. Na kraju svečane skupštine podeljene su zahvalnice istaknutim članovima kluba. Ovo priznanje dobili su Laza Bogišić, Tome Malagurski, Ljudevit Vujković-Lamić, Tibor Bem, Josip Rajčić, Josip Lerin, Josip Zemko, Mihalj Vermeš, Branko Poljaković, dr. Rodoljub Đurić, dr. Emil Libman i Antun Rajčić. Meteorolozi i za sutra najavljuju sunčano i toplo vreme. Detalje će nam reći Milica Kolarov. Sutra nas u prepodnevnim časovima očekuje sunčano vreme, dok će u popodnevima doći do naoblačenja. Duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 17, a maksimalna dnevna 27 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na asmatičare, srčane bolesnike i reumatičare, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Od meteoropatskih reakcija se očekuju reumatski bolovi. Svima u saobraću se savjetuje oprez. I za kraj infobloka još jednom gledamo najvažnije vesti. Predstavnici lokalne samouprave obišli renovirane prostorije Centra za socijalni rad. Investicija je koštala 1 000 000 dinara, a grad je izdvojio još 150.000 dinara za nabavku računarske opreme. Nakon što je u petak na raskrsnici kod gimnazije izmenjen način funkcionisanja saobraćaja, policija nije zabeležila niti jednu nezgodu. Od kada je pre mesec dana doneta nova odluka o zaštiti od buke, podneta samo jedna prekršajna prijava. 10. Interetno festival biće održan od 22. do 26. avgusta. Festival je internacionalnog karaktera uz učešće eminentnih predstavnika, negovatelja izvorne muzike i plesa iz celog sveta. I naravno, ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati i na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Bilo je ovečernje izdanje Infobloka. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program UEko televizije. Ja vam želim prijatno večer.